Dobar dan i dobrodošli na tribinu Kulturnog centra Novog Sada. Ovoga puta razgovaramo o francusko-kineskim odnosima. A povodom 60. godišnjice obeležavanja ovih diplomatskih odnosa, kao i nedavne posete kineskog predsednika Parizu, mislim da je negde potrebno dati jedan istorijski osvrt i evoluciju razvoja političkih, ekonomskih, kulturnih odnosa dve države i videti kako su se oni razvijali, u kom periodu i koliko je u stvari u poslednjih par godina intenziviran razvoj odnosa između Francuske i Kine i naravno kako je to uticalo i na same odnose Kine i Evropske unije, ali sa druge strane i pozicioniranje Francuske kao tog važnog kanala komunikacije ne samo u poslednjih 5 ili 6 godina, već i dakle u proteklih 60 godina. Takođe, biće veoma interesantno ovo posmatrati sa aspekta francusko-srpskih odnosa i srpsko-kineskih odnosa takođe i u tom kontekstu razumeti sve ono što su kontakti veze između dve velike značajne države i naravno implikacije koje se dalje razvijaju u kontekstu onoga što je u stvari evropska politika i svetska politika i razvoj međunarodnih odnosa. Kada govorimo o početcima uspostavljanja diplomatskih odnosa između Francuske i Kine, treba istaći da oni zaista imaju svoju bogatu istoriju i da je 27. januara 1964. godine u stvari Francuska priznala Narodnu Republiku Kinu i time je započeo proces uspostavljanja odnosa između dve države. I ono što je veoma važno istaći jeste da upravo tu vidimo jedan važan vizionarski pogled Šarla de Gola, koji je još u prethodnom periodu, gotovo odmah nakon Drugog svetskog rata, prepoznao značaj komunikacije, potrebe stalnog kontakta i veza Francuske sa Kinom i naravno tu su bili upleteni brojni francuski interesi i francuska kolonijalna prošlost, ali ono što je veoma bitno jeste da je general de Gaulle 1958. godine jasno u stvari negde postavio francusku politiku kao veoma nezavisnu, veoma važnu, odvojenu i posebnu u odnosu na sve druge zapadne saveznike i s jeseni 1963. godine kada je došlo do snažnog sukoba između Kine i Sovjetskog saveza, Edgar Faure je došao u jednu specijalnu misiju u Peking. De Gaulle je tada u tom periodu postavljao temelje francusko-kineskim odnosima koji će u stvari biti važni i ključni i nakon ovog perioda, pa da kažemo da ti temelji su oni temelji na kojima i danas počiva savremeni aspekt francusko-kineskih odnosa i takođe u tom periodu je Jean Pasqualiani napisao jednu čuvenu knjigu Mao zatvorenik o 7 godina provedenih u radnom logoru u Kini i on je bio prvi u stvari oslobođeni zatvorenik, što je sve takođe uticalo na ovaj proces pokretanja diplomatskih odnosa i to je stvorilo jednu bazu za tradicionalno, u stvari da se ono tradicionalno nepoverenje kineske vlasti koje je postojalo prema svemu što je sa zapada negde otopi, oslabi u odnosu na druge države, a u korist stvaranja specifičnih veza sa Francuskom. Iz istorije francusko-kineskih odnosa izdvaja se susret posebno dva predsednika, dakle nakon ovog temelja koji je postavio Charles de Gaulle, koji je u stvari bio značajan jer je Francuska u tom periodu postala budući kanal komunikacije između Kine i zemalja zapada u čitavom periodu hladnog rata, a evo ispostaviće se i nakon njega. I sada kada posmatramo dalje kontakte i veze, ukoliko posmatramo odnose
se i susrete predsednika. Važan je susret iz 1973. godine koji je ovde prikazan na ovoj fotografiji, septembar, dakle, te godine, susret Žorža Pompidua i Mao Cedunga. Takođe treba istaći da je značaj poseban bio u kontekstu jer su se između Kine i Francuske razvijale i te kulturne naučne veze i značajan broj Kineza je u tom periodu otišao na studije u Francusku, među njima je bio i Zhou Enlai, tadašnji kineski premijer i koji je bio, dakle, nekadašnji francuski student, i tada je upravo on bio ta važna nit koja je istakla značaj formiranja ovih veza i održao je jedan čuveni govor upravo o poštovanju između dva naroda, kineskog i francuskog. Ovaj period je takođe važan jer je započela i saradnja u vazduhoplovnoj odbrambenoj industriji, dakle dosta rano, i Francuska je takođe između ostalog u tom periodu isporučila kineskoj mornarici sonare i helikoptere narednih 1974. godine. Dakle, 10 godina od uspostavljanja odnosa već su se videli ti prvi značajni rezultati, bez obzira na ove političke smene i sve nestabilnosti i probleme koji su se javljali u francuskom političkom životu. Takođe, treba istaći da je ovaj period hladnog rata bio izuzetno izazovan i da se francusko-kineski odnosi su u tom periodu razvijali jednom promenljivom brzinom, dinamikom, imali su svoje uspone i padove, i naravno da je jedna od oblasti oko koje su se Francuska i Kina sukobljavale i koje su bile izvor nesporazuma upravo bila oblast ljudskih prava, i to kao tačka sporenja je bilo posebno prisutno tokom čuvenih demonstracija 1989. godine na trgu Tiananmen, gde je takođe Francuska učestvovala i u jednoj operaciji Žuta ptica, kojom je 150 disidenata u stvari se prebacilo preko Hong Konga u Francusku, i to je takođe bio jedan događaj koji je značajno zainteresovao Francusku, posebno intelektualnu sredinu, profesore, naučnike, pisce, umetnike. Brojne su emisije koje su nastale na francuskim radio prvo, pa potom i televizijskim kanalima o ovom događaju, i često se preispituje ta uloga Francuske u ovom događaju, odnosno njena aktivnost u kontekstu prihvata disidenata i konteksta dalje odnosa Francuske prema ljudskim pravima i razvoju ljudskih prava u Kini. E, kada govorimo o kraju jednog veka, početku drugog veka, odnosno milenijuma, Francuska i Kina su uspostavile strateško partnerstvo 1997. godine, i tada su istakle značaj razvoja diplomatske, ekonomske, kulturne saradnje i razmene. I takođe treba istaći da su analize posebno francuskih politikologa ukazale da je ovaj period, a posebno period početka 21. veka, označio u stvari usmeravanje daljeg razvoja francusko-evropske politike, a koji je išao preko Francuske, dakle, kada kažem evropske, mislim na Evropsku uniju, i vidjet ćemo da je kasnije, kada budemo govorili o ovoj nedavnoj poseti, da se takođe osetila ta dimenzija. Takođe, obeležena je i 50 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa. Hu Jintao je tada boravio u zvaničnoj poseti Francuskoj, dakle 2004. godine, a u Francuskoj je bila proglašena i godina Kine te godine. Brojne manifestacije su u tom kontekstu održane u Francuskoj. Ovde vidimo ne samo susret Žaka Širaka, već i kineskog predsednika, već vidimo prosto i na primer dizajn evra koji je u tom trenutku upravo odslikavao i simbolizovao razvoj francusko-kineskih odnosa, odnosno obeležavanje 50. godišnjice.
Posebno je taj prostor ekonomije u tom periodu, dakle početka 21. veka, postao veoma bitan i Francuska je tada postala treći evropski partner Kine sa tendencijom daljeg razvoja i rasta. Kada govorimo o periodu vladavine Nikole Sarkozija, tu možemo primetiti da je došlo do zahlađenja odnosa između Francuske i Kine i to je u stvari čak se impliciralo i na odnose Kine sa Evropskom unijom, pa je odložen samit Kine i Evropske unije, kada je u stvari Nikola Sarkozi imao susret sa Dalai Lamom i naravno ono što je pogoršalo ove odnose su bili i protibetanski protesti u Parizu 2008. godine i naravno jedan trgovinski deficit od strane Francuske, odnosno treba istaći da je u tom periodu Kina znatno jačala ekonomski, ali da sa druge strane sva pitanja vezana za trgovinu već u tom periodu su počela da ugrožavaju francusko-kineske, kinesko-evropske odnose i naravno da tu nije bilo, da kažemo, do odgovarajućeg razvoja diplomatskih odnosa. Promena je nastala i početak popravljanja u stvari odnosa u vreme kada je na vlast došao u Francuskoj François Hollande, a u Kini u stvari Xi Jinping i upravo prvi francuski predsednik i prvi šef neke evropske države koji je primljen u zvaničnu posetu kod kineskog predsednika Xi Jinpinga bio je François Hollande te 2013. godine. To upravo govori koliko je od svih evropskih zemalja, od svih zemalja na zapadu, Kina kontinuirano, dugotrajno radila na razvoju pa i popravljanju veza sa Francuskom, iako naravno postoji ovaj prostor o kome smo jasno govorili, prostor francusko, naravno, kineskog neslaganja, ali ta 50. godišnjica je očigledno napravila značajan preokret. Međutim, kada govorimo o savremenom razvoju francusko-kineskih veza i onoga što je u stvari De Gaulle negde postavio te temelje, moramo govoriti o predsjedničkim mandatima Emanuela Macrona, koji je pokazao značajno interesovanje da ne samo Francuska igra odlučujuću ulogu na prostoru međunarodnih odnosa, da ojača pozicije Francuske u tom kontekstu, ali su ga i određene, naravno, okolnosti koje su se upravo desile od rata u Ukrajini i, naravno, sukob u Gazi, negde vodile upravo ka dubljoj komunikaciji, razvoju veza sa Kinom, a i, naravno, one njegove ideje o strateškom autonomiji, strateškoj autonomiji Evrope i, naravno, stvaranju balansa u odnosu Evrope i recimo Sjedinjenih Američkih Država, odnosno Francuske i Sjedinjenih Američkih Država. Tako da govorimo o martu 2019. godine kao prvom značajnom datumu i u stvari tu je Xi Jinping bio zvaničan poseti Francuskoj, to je bila njegova druga poseta i tada je došlo do zaključivanja većeg broja ugovora, to su ugovori čija je vrednost bila 30 milijardi evra između kineske aviokompanije Airbusa. Takođe, već tada se govorilo o određenim projekcijama novog svetskog ekonomskog poretka koji se predviđa za 2050. godinu. Naravno da su okolnosti koje su se nakon 2019. od krize COVID-a i ratova i sukoba uticale na ove projekcije i percepcije, ali je ono što je negde išlo već tada u prilog Kini jeste da će njena uloga, uticaj biti sve veći, da će on rasti i zbog toga je upravo Macronova administracija usmerila tu pažnju ka Kini. Naravno, tu je u stvari i Pacifik, Južno-Kinesko more kao ta važna tačka kineske politike i prostor, dakle, Južno-Kineskog mora gde se odvija trećina svetskog pomorskog saobraćaja i, dakle, Francuska ima tu u tom prostoru svoje tradicionalne interese još iz prethodnih vekova.
Takođe, kada govorimo o razvoju diplomatskih odnosa, oni uočljivi ukoliko posmatramo samu strukturu diplomatskih predstavništva obe zemlje. Francuska ima naravno ambasadu u Pekingu i ima još 6 konzulata na teritoriji Kine, a Kina ima naravno ambasadu u Parizu i 5 konzulata. I posebno je važno naglasiti da je jedan od njih u Polineziji i drugi u, recimo, u Reunionu, dakle to je važan prostor Francuske Polinezije. Takođe, kada govorimo o razvoju odnosa, susreti dva predsednika od 2019. godine do prošle godine je bilo negde oko 11 susreta, dakle ovaj je sad bio 12. Govori o intenziviranju i tih ličnih, o dimenziji ličnih odnosa kroz diplomatiju i ono što je 2019. godine bilo veoma bitno jeste da je prilikom susreta na, naravno, marginama brojnih i konferencija i tako dalje, dva predsednika upravo se insistiralo krajem 2019. godine na većem otvaranju kineskog tržišta i odbrani multilateralnog sistema trgovine. Sada je ta dimenzija još više proširena i takođe tada je došlo do objavljivanja pekinškog poziva za klimu i biodiverzitet, kao i otvaranje muzejskog projekta u centru Pompidou u Šangaju i po oceni francuske diplomatije ovi trenuci su označili, citat, važan korak u razvoju francuskog kulturnog prisustva u Kini, uprkos kontekstu sve većeg zatvaranja zemlje. Dakle, još uvek je to prostor gde se Kina nije potpunosti otvorila, ali za francuske kulturne uticaje je postao jedan okvir prisustva mogućeg koji je očigledno dolazio od nekadašnjih francuskih đaka koji su se školovali, dakle, u Francuskoj, a sada su naravno na značajnim pozicijama u kineskoj administraciji. Kada govorimo o periodu pandemije 2020. tada je došlo do veoma značajnog održavanja, naravno, telefonskih veza između francuskog i kineskog predsednika i to je naravno uticalo na jedan globalni odgovor na probleme koje je izazvao COVID-19, od ovih zdravstvenih i medicinskih do onih ekonomsko-političkih. Takođe, treba istaći da je opet preko Francuske išla i ta linija komunikacije sa evropskim zvaničnicima, tako da su se i francuski ministri, ali i naravno evropski zvaničnici viđali sa kineskim državnicima na marginama, recimo, konferencija kao što su Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Posebno su značajni susreti na Baliju, summit G12, koji je bio 15. i 16. novembra te godine. Tada su je došli do važnog susreta između Emanuela Makrona i Xi Jinpinga. I takođe, ono što je posebno bitno istaći, da kada govorimo o 21. veku, ovim odnosima između, naravno, Kine i Francuske od početka 21. veka, mi vidimo jednu stalnu uzlaznu liniju, iako je bilo, dakle, tih, da kažemo, slabije razvijenih odnosa u periodu Nikola Sarkozija, kada je bio na vlasti u Francuskoj. Dakle, francusko-kineski odnosi su podignuti na rang globalnog strateškog partnerstva 2004. godine, a pre toga, 2001. godine, dve države su formile jedan strateški dijalog da se upravo kroz okvire tog strateškog dijaloga konsultuju svim bitnim pitanjima, ne samo bilateralnih, već i globalnih odnosa, odnosno multilateralnih pitanja. I iako je fokus na ekonomske saradnje, diskutovao se, dakle, o globalnom ekonomskom upravljanju, o klimatskim promenama, kao što sam već rekla, što se vidi kroz ove sastanke i razvoj ovih sastanaka između Emanuela Makrona i Xi Jinpinga, i naravno o tada regionalnim, a sada već i veoma značajnim svetskim krizama.
2013. godine jeste formiran jedan ekonomski i finansijski dijalog na visokom nivou. To je dijalog takođe na visokom nivou mobilnosti ljudi koji je počeo 2014. godine i on obuhvata veoma važan proces razmene akademske, naučne, kulturne, takođe promocije ženskih prava i rodne ravnopravnosti, što su i neka pitanja budućnosti i naravno, ako posmatramo sada 2014. godinu, već negde 2024. godine mi vidimo i prve rezultate svega ovoga. Ja sam već pomenula da je bilo negde oko 11-12 sastanaka između francuskog i kineskog predsednika do 2023. odnosno 2024. godine, ali tu su i tri francusko-nemačko-kineska trilateralna sastanka, jedan sastanak sa predsednicima komisije i Evropskog saveta, 12 razgovora između ministara spoljnih poslova Francuske i Kine. Naravno, ovo sve govori o jednom intenziviranju odnosa, dakle, od pandemije do danas. Takođe važno je podsjetiti da je Emmanuel Bon, diplomatski savjetnik francuskog predsednika, se sastao sa potpredsednikom Kine Wang Jishanom i Wang Yim, ministrom spoljnih poslova Kine, recimo 2022. godine. I to su sve u stvari prostori gde su se kreirale značajne komponente svetske politike i gde su je u trenucima kada dolazi do izmenjenih odnosa u mnogim delovima sveta i izmenjenih odnosa sa samim međunarodnim odnosima vrše određena pozicioniranja. Takođe sam pomenula i sastanak na Baliju. Tada je postignuta saglasnost da Francuska i Kina konsoliduju svoje strateško partnerstvo i određene su prioritetne oblasti u tom kontekstu. To je naravno i nuklearni sektor koji se recimo posebno sada nakon ove posete nedavne kineskog predsednika Parizu pominje kao veoma bitan, ali to je i prostor aeronautike i poljoprivredno-prehrambene industrije. Onaj prostor komunikacije diplomatske između Francuske i Kine, a i Kine i Evropske unije preko, da tako kažemo, francuskog kanala, jeste u stvari značajan i u kontekstu rata u Ukrajini i on je bio negde prisutan, dakle, od 2022. godine na ovamo. Naravno, danas je to i pitanje i sukoba u Gazi i ono što ovu dimenziju francusko-kineske saradnje posebno čini bitnom jeste taj ekonomski faktor, kao što sam već pomenula, i tom kontekstu treba imati u vidu da je u Kini prisutno preko 2000 francuskih kompanija. One su već u nekim od ovih sektora koje sam pomenula, prehrambenom industriji, ali one su i u sektorima transporta, urbanog razvoja, nekih finansijskih usluga, i da je to prostor koji prema određenim podacima iz Francuske obuhvata 480.000 radnih mesta. A sa druge strane, kineske investicije u Francuskoj su doživele snažan rast u poslednjih nekoliko godina i imamo podatke otvorenih negde 800 kineskih kompanija i dakle sa nekih 30.000 radnika. Vidimo tu određene, dakle, disproporcije koje su u ostalom negde i rezultirale i postavljanjem određenih ključnih pitanja na ovom za sada poslednjem sastanku. Međutim, ono što je tendencija da pored razvoja aeronautike i nuklearne energije i saradnje u tom kontekstu, jeste da se proširi to polje saradnje na prostor održivog razvoja, na prostor zdravstva, na prostor dalje naučne, akademske saradnje u različitim oblastima, inovacija, veštačke inteligencije i naravno finansijskih usluga. Naravno da sva ova pitanja negde sa sobom nose i određene izazove
izazove. U prošlosti, recimo, kada je pitanje naučna saradnja i prenos tehnologija, često se od strane Francuske i Evrope pominjalo i negde postojala taj prostor nepoverenja u kineske partnere u smislu uzimanja, preuzimanja patenta i tako dalje. Međutim, očigledno da ovaj prostor se sada ovom saradnjom koja je negde, da kažemo, započela 2014. ali se posebno ističe kao važno 2020. 2021. Pokuša izmeniti i naravno u skladu sa projekcijama uticaja značaja Kine se dalje razvija. Tako što su inovacije, nauka, upravo te prioritetne oblasti i one su još identifikovane, dakle, pre pandemije, to je veoma bitno reći, 2019. godine i da su one obuhvatale upravo neke od ovih sektora koje sam pomenula. Ono što je takođe stalno prisutno i značajno u toj komunikaciji jeste prostor životne sredine i naravno ekološka pitanja i videli smo da je to bilo i u ovom poslednjem razgovoru francuskog i kineskog predsednika. Takođe, kao dobri primeri saradnje na kojima stvari se sada razvijaju drugi projekti, može se pomenuti projekat iz 2018. godine koji je u stvari prostor obuhvata projekta istraživanja svemira i to je u stvari lansiranje satelita oktobra 2018. godine u kome su učestvovali i francuski i kineski naučnici i inovatori. Takođe, već sam pomenula da taj veliki značaj samih studenata, odnosno stipendija koje je francuska vlada davala kineskim studentima još od perioda Charlesa de Gaulle i koliko je to u stvari veoma bitno za razvoj odnosa. Pre pandemije je bilo 37.000 kineskih studenata na francuskim univerzitetima. Takođe i kineska vlada daje stipendije za francuske studente, tako da je 10.000 da francuskih studenata bilo na školovanju i usavršavanju u Kini, na razmeni i to je u stvari veoma važno istaći, iako vidimo opet tu disproporciju, ali je veoma važno navesti ovaj broj jer 10.000 francuskih studenata je u stvari i najveći broj studenata iz neke evropske zemlje koji su se našli i studirali i boravili u Kini. Stoga je upravo negde jasno zbog čega je francuski predsednik kada je 2023. godine bio u zvaničnoj poseti Kini insistirao da se proširi polje univerzitetske naučne saradnje, razmene studenata, razmene umetnika, dakle, mobilnost svih radnika u kulturi i oni su bili značajan deo njegove delegacije koja je otišla u Kinu prošle godine. Takođe, kada govorimo o ovom susretu iz aprila, takođe 2023. godine, veoma je interesantno da su se neka pitanja koje su tačke sporenja između francuskog i kineskog predsednika su se ostavila po strani, recimo to je prostor ljudskih prava u Kini. U to vreme, recimo, vreme posete prošle godine, je britanska i američka štampa su posebno insistirale, imale su kritike na račun Emanuela Makrona baš u tom kontekstu, ali ukoliko pogledamo neke poteze Francuske u prethodnom periodu, mi vidimo da je recimo Francuska 2018. godine pozvala na zatvaranje logora za interniranje u Xinjiangu i ona je takođe poseban fokus imala na pravima Ujgura i muslimana. Takođe, podržala je i dijalog Evropske unije i Kine o ljudskim pravima i treba imati u vidu da je ovaj dijalog
imao poslednje zasedanje u stvari pre same pandemije 2019. godine, tako da je ovaj dijalog negde ostao kao takođe važna komponenta za budući razvoj kinesko-evropskih pre svega odnosa, ali opet je Francuska taj važan kanal komunikacije i takođe da tu naravno u tom prostoru postoje problemi jer je Kina taj dijalog stopirala jednostrano u martu 2020. kad je krenula pandemija. Francuska je 21. oktobra 2021. godine u ime 43 države predala zajedničku transregionalnu izjavu o stanju ljudskih prava u Sinđangu u trećem komitetu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ali dakle taj prostor komunikacije sa Kinom, prostor ljudskih prava je sada negde u drugom planu jer su prosto neki drugi problemi, značajni problemi upravo sada prisutni i vidjet ćemo kasnije kako je i sam Emmanuel Macron označio zbog čega je u stvari bitan ovaj razvoj odnosa. U kontekstu 60. godišnjice obeležavanja diplomatskih odnosa došao je i do nedavne posete Xi Jinpinga Parizu, to je treća poseta i on je sada prvi put imao i svoj autorski članak opublikovan u prestižnom francuskom i veoma čitanom listu Figaro i 5. maja, dakle, uoči same posete, on je taj članak naslovio Napredovanje duha koji vodi uspostavljanju kinesko-francuskih diplomatskih odnosa, zajednički rad za globalni mir i razvoj. Takođe, ono što pratilo ovu posetu i pripremu ove posete jeste ne samo, da kažemo, simboličko obeležavanje logo koji postoji u tom kontekstu, već i emisije u stvari u Francuskoj i, dakle, saradnja, medijska saradnja Kine i Francuske u kontekstu da se, dakle, i u Kini predstavi sama Francuska i u kontekstu, dakle, da se u Francuskoj predstavi nova Kina i tako su prisutne emisije, recimo, Kina, Francuska i ja, koju je radila i kineska državna televizija ili, recimo, brojni projekti još od 2024. koji su u stvari dostupni na internetu, a koji u stvari kroz aspekte i naravno uz konsultacije sa stručnjacima, istoričarima, politikolozima, objašnjavaju odnose između Francuske i Kine. E sad, u tom kontekstu je i, bih ukazala na jedan deo ovog autorskog članka koji je objavio kineski predsednik i koji negde naglašava te pozicije daljeg razvoja ovih odnosa i sublimira u stvari sve ono što se dešavalo između Francuske i Kine u prethodnih 60 godina. I on kaže, Kina će raditi sa Francuskom na prenošenju duha koje vodi uspostavljanju njihovih diplomatskih veza, na dogradnji na prošla dostignuća i otvaranju novih vidika za kinesko-francusko odnose. On je u ovom svom tekstu podsjetio i na prethodni period razvoja Francuske i Kine i on je rekao da su upravo u tom prethodnom periodu Francuska i Kina preuzele vođstvo u uspostavljanju sveobuhvatnog strateškog partnerstva i pokretanja institucionalnog strateškog dijaloga u odnosima Kine sa zapadnim zemljama. Dakle, jasno je gde on u kom kontekstu posmatra samu Francusku i on je naglasio da je istorija najbolji učitelj i da svet u kome živimo je upravo pisao rečima da je on daleko od mira, sa mnoštvom rizika i naveo da je Kina spremna da radi sa Francuskom u cilju kreiranja sveobuhvatnog strateškog partnerstva s ciljem pružanja novog doprinosa jačoj saradnji globalne zajednice i ono što je posebno značajno jeste da je on najavio jedno novo otvaranje Kine prema svetu koje podrazumeva upravo produbljivanje veze sa Francuskom i drugim državama i u tom kontekstu treba videti kako Kina i kineska politika u stvari shvata Francusku u ovom kontekstu i upravo ova poseta negde naznačava taj uspostavljeni kontinuitet dinamičnih i razvijenih odnosa dve države. Naravno da obeležavanje 60. godišnjice diplomatskih veza čini ovu posetu bitnom, ali upravo se tu negde podsjeća
da je sam Emmanuel Macron, vidi se kroz ovu posetu i kroz njegovo nastojanje da ojača veze Francuske i Kine, razumeo onaj kanal komunikacije koji je uspostavljao Charles de Gaulle i da ga je prepoznao i prihvatio i da sada naravno u određenim izmenjenim geopolitičkim okolnostima pokušava da ga koristi. Takođe, ova poseta je kineskog predsednika Evropi, koja je pored Francuske obuhvatila još i dve države na evropskom kontinentu, Srbiju i Mađarsku, upravo veoma značajna iz konteksta da se obeležava i 75 godina od stvaranja Narodne republike Kine i dakle da ona nije slučajno započela upravo u Francuskoj, vidimo na osnovu ovog istorijskog razvoja odnosa i posebno intenziviranja odnosa dve države, ali takođe nije slučajno ni izabran su zemlje na obodu Evropske unije, odnosno jedna u Evropskoj uniji i druga u Francuskoj, van Evropske unije, ali koja pretenduje da uđe u Evropsku uniju i da upravo oni negde ukazuju na strateško usmeravanje i formulisanje te kineske evropske politike. Takođe, ovo je veoma bitno iz aspekta da je umeđu vremenu od uspostavljanja francusko-kineskih odnosa do danas, Kina prešla jedan dug put od jedne siromašne zemlje do zemlje u razvoju, zemlje koja je sada druga ekonomija sveta i zemlje koja ima rast u prošloj godini od 5,2%. Takođe, ono što je veoma bitno jeste da je po dolasku kineski predsednik rekao da razvoj kinesko-francuskih odnosa ubrizgava, kako je on naveo, stabilnost i pozitivnu energiju turbulentnom svetu. Ono što je kineska percepcija jeste da je naveo i da je Evropska unija upravo prioritetna oblast kineske spoljne politike i on je naglasio da Kina i Evropska unija treba da ostanu u stvari posvećene partnerstvu i negde kada je govorio o ovom otvaranju Kine ka svetu, on je upravo Evropu označio kao tačku, odnosno prostor koji je veoma bitan za dalje otvaranje Kine, odnosno njenu modernizaciju. Kada govorimo o francuskom predsedniku, on je pored toga što je naglasio da je razvoj evropsko-kineskih odnosa i francusko-kineskih odnosa i taj dijalog koji se odvija potrebniji sada nego ikad, upravo se pozicionirao i kao evropski lider, što je sa druge strane i sama Kina prihvatila i stoga je ovim sastancima i ovim razgovorima veliku ulogu imala i šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen i ona je upravo takođe važna komponenta ovih susreta i upravo koji se dešavaju u vreme kompleksnih sukoba u svetu i koja negde stavljaju prvi plan i dalji razvoj sveta, odnosa, naravno i klimatskih promena i naravno upotrebe novih tehnologija i naravno veštačke inteligencije. E sada, Macron je posebno istakao da je veoma bitna koordinacija sa Kinom u vreme velikih kriza u Ukrajini na Bliskom istoku. On je čak to nazvao i veoma odlučujućim faktorom za budućnost Evrope. A kada je reč o francusko-kineskoj trgovini, koja jeste prostor neslaganja i koja je bila takođe veoma prisutna komponenta ovim razgovorima, on je posebno naglasio da su potrebno pronaći fair pravila za sve i da čak je u značajnoj meri, kao što to čini, da kažemo, i u kontekstu rata u Ukrajini, vezao budućnost Evrope, evropskog kontinenta, upravo u taj sklop sposobnosti Evrope, Francuske, ali posebno Evrope, da nastavi da razvije odnose sa Kinom na jedan izbalansiran način i da to bude važan pokretački okvir daljeg razvoja odnosa. Takođe, kada se govori o Ursuli von der Leyen, ona je istakla da će upravo ono što najviše očekuje od Kine jeste da
izvrši pritisak na Rusiju, da dođe do prekida rata u Ukrajini i naravno posebno prostor ovih razgovora je deeskalacija nuklearnih pretnji Rusije, koje je ona nazvala neodgovornih nuklearnih pretnji Rusije i u stvari taj prostor evropskog tržišta koje ne može, kako je navela, da apsorbuje kinesku industrijsku robu koja je preplavila evropsko tržište i ova poseta je važna, dakle, u kontekstu toga što su brojne kineske kompanije imale problem oko poslovanja u Evropi zbog upravo toga što su u znatnoj meri nekonkurentne, odnosno konkurentne evropskom tržištu i naravno da Ursula von der Leyen ovo posmatra i naravno sam Emmanuel Macron posmatraju ovo i u kontekstu rešavanja, dakle, svih onih problema koji postoje u savremenom svetu, koji ne podrazumevaju samo Ukrajinu, već i sukob na Bliskom istoku i u tom kontekstu mogućnosti da Kina svojim bliskim vezama i autoritetom, kineski predsednik utiče ne samo na Putina, već i na događaje, odnosno aktere na Bliskom istoku. Ovde vidimo da je u samom Parizu takođe organizovan i doček za kineskog predsednika, što ranije nije bio slučaj, čak su bile, dakle, kao što sam pominjala, i demonstracije, a takođe, dakle, ekonomija ostaje ta bitna komponenta francusko-kineskih odnosa u budućnosti, odnosno evropsko-kineskih, i da negde zaključimo ovde kroz ovu evoluciju razvoja i istorijske dimenzije francusko-kineskih odnosa, ali i aktuelne, vidimo koliko je bitan razvoj diplomatskih, ekonomskih, političkih odnosa između Francuske i Kine i koliko on utiče, dakle, i na odnose između Kine i Evropske unije, ali i, dakle, odnose sa svim drugim državama i sigurno je da će tako biti i u budućnosti. Hvala na pažnju.